je muzika bukvalno kao spuštanje neba na zemlju. Njegovim rođenjem i mi imamo šansu da se mi ponovo rodimo. I da bez obzira kakvi smo juče bili i kakvi smo do ovog momenta bili, od ovog momenta, možemo biti bolji. Badnje veče sa Slobodanom Trkuljom u 22:35 na RTV-u 1.